SDS nije uputio zahtjev za rekonstrukciju Savjeta ministara BiH kako su neki pogrešno ili zlonamjerno protumačili, kaže šef kluba poslanika SDS-a Aleksandra Pandurević. Cilj je da svaka politička partija koja participira u radu Savjeta ministara analizira rad svojih kadrova. Srpska demokratska stranka će se sasvim sigurno analizirati rad svih svojih funkcionera, ne samo ministara u Savjetu ministara, nego i svih imenovanih lica. I oni koji ne budu zadovoljni zahtjevima, treba lijepo da im se zahvalimo. Ali to će uraditi organi stranke. Mi smo uvijek spremni na odgovornost, na rezultate. Ko nema rezultate, treba da ide. Ko ima rezultate, treba da bude nagrađen. To je jedino mjerilo u Srpskoj demokratskoj stranci. Zahtjev SDS-a mnogi su različito tumačili. Neki su posumnjali da SDS želi da se riješi koalicijonog partnera i Saveza za promjene PDP-ovog ministra spoljnih poslova Igora Crnatka, dok su neki sumnjali da se sprema smjena ministra bezbjednosti Dragana Mektića. Ja to nisam rekla. Mi imamo tri ministra i ja mislim da su to najbolji ministri u Savjetu ministara. Ministar bezbjednosti Dragan Mektić tvrdi da stranka ne traži njegovu smjenu, a što se tiče analize njegovog rada... Naravno da stranka ima pravo i treba da analizira rad svih ministara i to nije problem. I moja obaveza, podnesem neku vrstu, ne znam, dam informacije, izvještaje o radu i tako dalje. Treba napomenuti da poslanici SNSD-a ponovo nisu učestvovali u radu predsjedničkog vijeća, pravdajući to činjenicom da je Šefik Džaferović trenutno predsjedavajući, što za njih, kako kažu, nije prihvatljivo.